tal. Entonces, dice a mí de coincidir con su amor. Entonces, bueno, la verdad es que lo organizo, yo tengo que tener dos a mí, yo tengo dos a mí, tú tienes que dos a cinco pesos de dinero. Ajá, da. Son dos de cara. Da. Mas eu te quero dizer de costa. Mas a onda está, se não vai ter logo, quando me dai logo. Aí a mim se traz a noite, nem se eu te dei a uma farda, se custa na tua. E se está a posta lá. Não se traz a dos mil canolas. Daí eu te recebo. A mim se. E a mim se não dá a deixar. Mas então se faz, não dá para ver. Pelo menos, vai-se logo, logo, custa na farda. Não somos nem a cúmara, nem se espalha. Não se espalha, porque eles não servem. É bem lindo e tem bem de pau. Estamos a desfazer. O homem furado de trás, que disse, não é não disse. E só via do que nós contemplamos. E terei que dar um pouco de tempo. Cerca-me em Grimmstein. Claro, eu faço isso. Claro. Claro que é que pode ir aqui dentro. Certo, certo. Certo, certo. Certo, certo. Ale já nic nie zrozumiałem, ta obca. Ale za co by chciał wejść? W september do razgór, od zarczyka mi się dobra. Sam krażyła oktober, pa misem. Ta sama się krażyła novembro, pa misem tempi dezembro. To se javi drvci i krażyli milicima, da je dođi u prvi periode. Po drveta i drvci mi krađu njom razgovor. Ja da se trebala dam 1500 dinara i snažam mi pozajim na 1500 dinara. Naravno 1500 dinara. I to javni poziv, svi gledaju, svi gledoci gledaju. Možda će ti nešto kažeš. I ja u kabinu, prvo što u poštansko sanduče staviš pare, 1500 dinara, oni to provare. Pa ti onda dozvoljaju za opute da imaš razgovor. I ja sam došla na razgovor i da mi čerka, čerka i suprug u kadru i ona mi kaže, mama da ti kaže nešto šta, da vidio koji, šta si ne. Kaže, mama, ja sam u stranju, kad mi je rekla, ja sam takla da ne vrlo. I nisam pitala ko je, šta je, kako je, gdje je. Ja kažem, samo sam jednom, a kaže, znaš kaže ono tvojeg kolegu? Moj kolega je zelo. Ja sam jednom za farbu. Jednu farbanje, što pa ja? Jednu košta se njih ovom farbanje. Kaže, kad si ti ušla, mi smo počeli svakodnevno da se vidimo. 500 dinara još, ja imam kod sebe. A nije sad da je ja plaćam. Što da je platim, a neće da je platim farba. Zrela je ona, ne 29 godina, znamo ona pa. Evo, ovdje piše. Da, farbanje. Sineć mi stigle mi stvari, sineć mama je poslala. Ja ono, srećena sam, a ne mogu da se sve, znači... Znači sam danima ono, upala sam onako depresiju, užasno, ono, idem iz kuće, hoću da umre, ako sam mislim, spavam po ceo dan, nema me nigde. Ušavno se iškupam od toga, ono... Ovo to što utiče na moju sobinu vezu, ono, što svađam, ono... Nervozna sam, nervozna, ovo sam ono, stvorena.